Heide! Heide, Donner, alle! Da, tamo, pored snijega. Šta misliš? Tu daj premuka, ne možemo tu dati ruči. Snimali. Ha? Snimali. Jel? Ovo, snimali. Aha. Blinkali. Svijet, jesu. Jel bolan? Moramo nazad, da ne bi ovdje biži. Ovo je potok. Kudiš? Mi smo onda išli ovim putem, jesmo? Jeste, ali se spustili se ovdje i onda ste išli gore uz potok. Mi smo trebali vamo, desno, gdje onaj put. Pored puta. Ajde putem spustiti.